Crne prognoze Svjetske zdravstvene organizacije pokazuju da će u narednih 8 godina u Tuzlanskom kantonu zbog zagađenja zraka umrijeti 29.000 ljudi. Na udaru su posebno djeca. Predstavnici stranaka BH bloka najavili su da će tražiti ujednačavanje nivoa za alarmiranje na prostoru cijele federacije. Oni su naveli da je neprovođenje mjera koje je vlada federacije usvojila prošle godine dovela do katastrofalnog stanja. Sarajevo, Zenica, Tuzla i Lukavac samo su neki od BH gradova u kojima se građani već danima guše u zagađenom zraku, a više je nego vidljivo da je situacija alarmantna. Ipak u većini kantona u federaciji nivo za uzbunu je 400 mikrograma po kubnom metru. Ispod nas je Poljska u kojoj je taj nivo 300, a treća je Italija sa 180 mikrograma. Stručni tim kantona Sarajevo zadužen za problem zagađenosti zraka nema tačne podatke o procentu i uzrocima zagađenja, jer ne postoji dovoljan broj mjernih uređaja. Uprkos tome, evidentna je opasnost po građane, a ovakvo stanje utječe i na turizam. Činjenica je da ovaj stručni tim koji je na kolegiju predočio podatke o nivou amonijaka i čestica koje ulaze u krvotok ljudi u kantonu Sarajevo predstavlja veliku opasnost. I ono što je posebno bitno, na čemu je kolegi insistirao na tom jučerašnjem sastanku, da i ovaj tim stručnjaka bude puno glasniji kada su u pitanju upozorenja prema javnosti.